Ajde, jebi ga sad. Ja ću čučnut tako se nešto desi. Ali ne vidim ja sad monitor. Vidim. Eto, vidjeli ste, poštovani gledalci, uhapšen je predsjednik Federacije Živko Budimir kao i još 18 osoba zbog sumnje da su počinili više krivičnih djela, između ostalog primanje i davanje mita i organizovani kriminal. Nakon pretresa osumnjičeni bi trebalo da budu provedeni u prostorije SIPE u istočnom Sarajevu. Da li je to već učinjeno, zna Slaviša Starčević. Jeste, Amire, upravo prije nekih možda 10 minuta došlo je do sprovođenja predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine Živka Budimira ovdje u zgradu Državne agencije za istrage i zaštitu. Živko Budimir je sproveden sa lisicama na rukama. Ja mislim da u ovim trenucima i vidite snimke njegovog privođenja. A bila je primjetna još jedna osoba koja je privedena sa Budimirom ovdje u zgradu SIPE. Da kažemo da je Hidajet Halilović, predsjedavajući komisije za pomilovanje pri Ministarstvu pravde Federacije Bosne i Hercegovine i savjetnik Petar Barišić, savjetnik predsjednika Federacije, također danas uhapšeni sa još 18 lica. Ono što sada slijedi je vjerovatno još malo ispitivanja, jer negdje oko 17 časova i 25 minuta u zgradu SIPE ušao je i Oleg tužilac, dakle, pri tužilaštvu Bosne i Hercegovine Oleg Čavka. Uslijedit će, dakle, novo ispitivanje, a naša reporterka Jasmina Devidović je na preskonferenciji koja je počela prije nekih 10 minuta i ona će nam vjerovatno u toku dnevnika saopštiti neke nove detalje. Za sada se samo zna da je Živko Budimir sa još 18 lica uhapšen, da će doći do ispitivanja, izuzeta je ogromna dokumentacija iz zgrade predsjedništva, a više detalja bi trebali imati do kraja večera.